Neka, neka. Pušta. Pušta. Bože, hajde. Pušta, pušta. Jodi, gledaj, diže ga, bolno mi. Gledaj, gledaj. Diži. Još jedno. Diži, još jedno. Pušti ga, ostavi, ostavi, ostavi. Ostavite dolje ti. Držite mu tu, dolje mu. Još jedno. Sada drži. Ajde, baš je vam. Gdje? Baš je vam. Diži. Nima, evo. O, što diži. Gdje mi je, evo. Diži, diži. Toma, toma. Pušti mu je malo dolje, dolje. Toma, ajde, još jedno. A gdje mi je, evo. Što rekao?